Država će značajno pomoći poljoprivredu u povoljnim kreditima, najavio je ministar poljoprivrede Dragan Glamočić. U Arilju je proteklog vikenda održan skup udruženja poljoprivrednika na kojem je potpisan memorandum o saradnji poljoprivrednih regija Srbije. Zahvaljujući dosadašnjim padavinama zaliha zemljišne vlage, bit će popravljena, što će biti od značaja za nastavak vegetacije u proleće. Bile su ovo najvažnije vesti koje su obeležile vikend za nama. O njima i ostalim temama više u nastavku emisije. Ostanite uz Agrodan. Koje je boje bakar? Visok sadržaj bakra, odlična rastvorljivost u vodi, bez prašine pri pripremi, produženo delovanje na biljci, teško se ispira na kiši. Nordox, Syngenta. Država će značajno pomoći poljoprivredu, a u okviru te pomoći će biti i kreditna linija u ukupnom iznosu od oko 80 miliona evra uz vrlo povoljnu kamatnu stopu od 4-6%, izjavio je ministar poljoprivrede Dragan Glamočić. Glamočić je posjetio prošlog vikenda domaćinstvo poljoprivrednika Miloja Stejna u Kaću, koje se generacijama bavi zemljoradnjom i proizvodnjom mlijeka, i obraćajući se mnogobrojnim poljoprivrednicima i meštanima, poručio da moraju istrajati na svom poslu, da nastave da ulažu u unapređivanje proizvodnje, jer, kako je naglasio, poljoprivreda u Srbiji ima šansu. Srbija preduzima sve da učini da poljoprivrednicima olakša posao, a to ulaže u nove sisteme za navodnjavanje. Oni će uskoro, evo, da kredit potpisujemo, kredit od 100 miliona dolara sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Dalje, upravo do kraja mjeseca ćemo pustiti veoma značajnu kreditnu liniju prema poljoprivrednim proizvođačima od negde portfolio oko 8 milijardi dinara, znači oko 80 miliona evra, sa veoma povoljnom kamatom od 4-6%, a što je za današnjih domaćina veoma značajno, 4% je za stočarstvo, i sva stoka koja bude kupovana preko kredita ili za tov ili priplodna, bit će i osigurana sa 100%, ministarstvo pokriva troškove. Glamočić je najavio da će u narednih mjeseci i pol biti isplaćena preostala dugovanja poljoprivrednicima za subvencije, i dodao da će isplata ovogodišnjih početi posle 31. marta, kada bude završen proces registrovanja poljoprivrednih gazdinstava. Ministar je najavio i izmjene zakona o zemljištu, koje će najvjerovatnije biti donete nakon izbora. Mi smo uočili puno nedostataka u postojećem zakonu o zemljištu. Mi smo završili verziju nacrta zemljišta, međutim, evo sad zbog izbora, znači to ćemo pomeriti da se taj zakon donese nakon izbora, gdje smo upravo vodili računa o stočarstvu, o svim onim problema koji su oni ranije nailazili, da svako neko ima stoku ostvari pravo barem na hektar državnog zemljišta. U narednom periodu radit će se na unapređenju rada savjetodavnih službi, a poseban akcenat bit će na razvoju malih poljoprivrednih gazdinstava, zaključio je Glamočić. U Arilju je proteklog vikenda održan skup udruženja poljoprivrednika, na kojem je potpisan memorandum mreže saradnje poljoprivrednih regija Srbije. Memorandum su potpisala udruženja iz Arilja, Grocke, Kučeva, Ljiga, Guče, Raške, Valjeva i Užica. Domaćin skupa bilo je Ariljsko udruženje voćara Eko Voće. Mi smo danas ovdje usvojili jedna akta koja su veoma važna za dalju perspektivu voćarske i poljoprivredne celokupne proizvodnje u Srbiji, i mislim da smo na dobrom putu da uspostavimo jednu saradnju sa tim institucijama gdje će u narednim periodu roditi to plodom. Ja sam danas izabran za predsjednika izvršnog odbora te asocijacije. Imamo jednu skupštinu od 8 predstavnika i 3 člana izvršnog odbora koji su prihvatili na sebe zadatak da u narednom periodu to odrade akta i usvajanja o registraciji tog tela. Udruženje su se okupila pre svega radi lakšeg ispunjenja zajedničkih ciljeva, kaže Joković. Ciljevi ovoga skupa su da i mreže asocijacije su da što lakše na jedan način dođemo do boljeg plasmana naših proizvoda na tržištu, da budemo jedno koordinacijono telo između tih poljoprivrednih regija u Srbiji, gdje ćemo na jedan jedinstven i zajednički način nastupati ka svjetskom tržištu.
da podignemo nivo proizvodnje na jedan moderan nivo gdje ćemo biti prepoznatljivi u svijetu sa svojim zaštićenim brendom i svim ostalim proizvodima koje proizvodimo. Veliki broj poljoprivrednika koji su prisustvovali skupu, posebno onih mladih, veoma raduje, kaže državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede Željko Radošević i dodaje da bi i druga udruženja trebalo da krenu stopama njihovih kolega. Sama činjenica da je sala Skupštine opštine Arilje bila ispunjena praktično do posjetnog mjesta i bilo je ljudi poljoprivrednih proizvođača koji su istajali je dovoljno, znači dobar pokazatelj da ovo što rade naši domaćini je nešto što će biti prihvaćeno od strane i šire javnosti i normalno ono što mi svakako vidimo u ovoj aktivnosti jeste praktično i poruka koju želimo da pošaljemo i sa ovog skupa i ostalim udruženjima na teritoriji Republike Srbije, da samo kroz interesno povezivanje mogu naći pre svega uspešan plasman za svoje proizvode, mogu se izboriti za povoljnije cene, mogu se izboriti za povoljnije cene repromaterijala i mogu biti aktivni partneri resornom ministarstvu u smislu definisanja strateških važnih pitanja, jer ono što je nama apsolutno potrebno jesu sagovornici iz mnogih sfera kada je agrar u pitanju. Skupu u Arilju prisustvovalo je i mnogo gostiju predstavnika Narodne skupštine Srbije, Srpske akademije nauka i umetnosti, Ministarstva poljoprivrede, kao i lokalnih samouprava. Zahvaljujući dosadašnjim dospelim padavinama, a posle otapanja snežnog prekrivača, zaliha zemljišne vlage bit će popravljena. To će biti od značaja za nastavak vegetacije u proleće, rečeno je Tanjugu u Ministarstvu poljoprivrede. Pad temperature vazduha omogućuje da infekcije na pšenici i ječmu stagniraju, ukazali su stručnjaci ministarstva. Sve biljne kulture su u ovom periodu u fazi mirovanja. S druge strane, u vinogradarskom rejonu Južnog Banata bilo je jakog vetra, pa se očekuje da je u ovom području došlo do manjeg oštećenja naslona u vinogradima, kao i do lomljenja lastara vinove loze. Niske temperature i snege krajem januara i početkom februara uobičajena su pojava za ovaj period godine i neće imati negativan uticaj u periodu zimskog mirovanja voća. Ukoliko bi došlo do naglog otopljavanja, to bi se stresno odrazilo na zasade, upozorili su eksperti. Ako bi taj period visokih temperatura potrajao duže, to bi izazvalo prevremeno kretanje vegetacije kod voćnih vrsta koje rano sazrevaju, kajsija, trešnja, višnja i breskva, što bi se negativno odrazilo i na prinos i na kvalitet ovog voća. Projekat obuhvata trodnevnu studijsku posetu i seminar koji će se realizovati uz podršku eksperata iz Poljoprivredne komore Francuske. Grad Kragujevac u saradnji sa pobratimskim gradom Sirenom iz Francuske sprovodi projekat podrške razvoju organske poljoprivrede. Francuski eksperti prvi put su u poseti Kragujevcu, već su se upoznali sa potencijalima u oblasti poljoprivrede sa kojima raspolaže grada. Obišli su i lokalna poljoprivredna gazdinstva koja se bave organskom poljoprivredom. To će prema njihovim rečima omogućiti identifikaciju postojećih tehničkih i ljudskih resursa, kao i preduslova i potencijala za razvoj organske poljoprivrede. Projekat je finansijski podržan od strane Ministarstva spoljnih poslova Francuske, grada Sirena i francuske ambasade u Beogradu. Ukoliko ostanete sa nama i u drugom delu emisije, saznaćete još i ovo. U Beogradu je proteklog vikenda održan 6. po redu sajam hrane i pića pod nazivom Vikend dobrog ukusa. Poljoprivredni program koji sprovodi italijanska humanitarna organizacija InterSOS kao vid podrške interno raseljenim licima u Srbiji predstavljen je u Kragujevcu. U Beogradu je proteklog vikenda održan 6. po redu sajam hrane i pića pod nazivom Vikend dobrog ukusa. Manifestacija je okupila domaće i strane proizvođače hrane i pića, održana je u centralnom atriumu tržnog centra Stadion. Na štandovima su se mogli vidjeti prehrambeni proizvodi, pršuti, sir iz Crne Gore, razna vina i rakije, ali i proizvodi od lekovitih biljaka i meda. Meleme i čajeve i snažne biljne tečnosti. To je pomoglo dosta narodu, ja se bavim preko 20 godina sa biljem i nigdje se nisam reklamirala nego od usta do usta. Onaj se izlečio pa je rekao drugom i tako ide. A
Aronija je sve popularnije zato što je to jedan od najjačih antioksidanasa koji može da se proizvede i uzgaja na našem evropskom tržištu. Postoje jači antioksidansi, ali su oni u Amazoniji. Zbog toga se ona kod nas sve više širi, sve veće interesovanje za tim i mi sve više nailazimo na ljude koji su zainteresovani za sobstveni uzgoj, za saradnju sa nama i za podizanje sve više ljudi je zainteresovano za podizanje zasada u Srbiji. Donela sam sortne medove, 4 vrste, bagre, livada, suncokret i lipa. To je sortni med, što će reći da kad celite pčele na pašu, idete ciljano na pašu od koje želite da dobijete na med. Znači na lipu, na bagre, na suncokret, na livadu. To je takozvani sortni med. Vikende dobrog ukusa pratilo je niz drugih aktivnosti kao što su učešća kulturno-umetničkih društava, otvaranju je prisustvovao veliki broj diplomatskih predstavnika državnih institucija, medija i naravno brojnih posetilaca. Pored brojnih prezentacija i degustacija na sajmu su učestvovali i carving majstori. Poljoprivredni program koji sprovodi italijanska humanitarna organizacija InterSOS kao vid podrške interno raseljenim licima u Srbiji predstavljen je u Kragujevcu potencijalnim korisnicima. Pomoć se odnosi na unapređenje postojeće poljoprivredne proizvodnje ili na započinjanje nove. Programom je predviđena nabavka opreme u vrednosti od 167.000 dinara po porodici za plasteničku proizvodnju, nabavku mehanizacije, stočarstvo ili pčelarstvo. Projekat finansira UNHCR. Prema rečima Predraga Popovića, agronoma u InterSOS-u, ova vrsta pomoći namenjena je svima koji imaju status interno raseljenih lica sa teritorije Kragujevca i imaju preduslove za bavljenje poljoprivredom. Prednost prilikom izbora imaju kandidati koji žive u višečlanim, višegeneracijskim porodicama, porodice sa invalidnim ili bolesnim članovima domaćinstva, porodice koje žive u statusu podstanara i drugo. Distribucija semenskog kukuruza u Republici Srpskoj počeće ove sedmice, a cena će biti veća za 15% nego u prošloj godini. Novosadski institut za ratarstvo i povrtarstvo će tržištu Republike Srpske ovo proleće ponuditi 14 hibrida kukuruza različite grupe zrenja u 4 frakcije što će biti naznačeno na deklaraciji. Regionalni saradnik za semenarstvo u institutu Rajko Lajšić rekao je da će semenski kukuruz biti u novom pakovanju sa 3 atesta. Lajšić je istakao da semenskog kukuruza ima dovoljno i da ga zbog pojave falsifikata poljoprivrednici nabavljaju kod ovlašćenog distributera. On je dodao da su ograničene količine semena krmnog bilja pa je poljoprivrednicima poručio da ga naruče na vreme. Do kada će potrajati period promenljivog vremena saznaćete u narednih nekoliko minuta. Sponzor vremenske prognoze je kompanija Agromarket. U Srbiji u ponedeljak preovladava sunčano i vedro vreme. Posle podnevne oblačenje, uveče i u noći ponegde slaba kiša. Duva slab do umeren jugoistočni vetar, u južnom Banatu krajem dana u pojačanju. Minimalna temperatura od minus 1 do 5, a maksimalna dnevna od 8 do 15 stepeni. Prema trenutnoj vremenskoj prognozi i dosadašnjem razvoju situacije, očekivano kretanje vegetacije strnih žita će uslediti između 25. februara i 10. marta, a najavljene padavine će dobro doći usevima, smatraju stručnjaci. U
četvrtak umereno oblačno sa sunčanim periodima. Posle podne na severu, uveče i na zapadu na oblačenje sa kišom. U Košavskom području duvat će umeren do jak jugoistočni vetar. U sredu oblačno, povremeno sa kišom. U četvrtak pretežno sunčano, na istoku i jugu prepodne umereno oblačno. U petak pretežno sunčano. Pratili ste prvo ovo nedeljno izdanje Agrodana. Sa vama smo ponovo sutra u istim terminima. Želimo vam svako dobro.